Pozdrav svima. Hvala Marijanu na prikazu mogućnosti naših GDI Ensemble rješenja. Moje ime je Anton Jelić i trenutno radim kao Product Owner rješenja za upravljanje imovinom GDI Ensemble A3 u GDI-u. Imovina u svakom poduzeću predstavlja temelj i oslonac ključnih operacija, bilo u digitalnom ili fizičkom obliku. Kada pričamo o upravljanju i praćenju stanja imovine u svakodnevnom poslovanju, mnoge potrebe korisnika često nadilaze osnovne pretpostavke i mogućnosti samog procesa. Puno vremena i resursa uglavnom odlazi na planiranje, praćenje i održavanje postojeće imovine bez optimalnog kontrolnog sustava i transparentnosti poslovanja. Kako bi se povećao maksimalni povrat ulaganja sredstava i vremena uz učinkovito upravljanje imovinom i sredstvima, GDI je razvio softver koji omogućuje digitalizaciju i optimizaciju operacija radi održavanja materijalne imovine, što rezultira pak većom učinkovitošću i smanjenjem troškova. U većini kompanija ERP sustav čini osnovni sustav za planiranje resursa i vođenje kompanije u njenom najširem smislu, a ponajviše sagledavajući s financijskog aspekta. Jako često vidimo primjere kako se kroz ERP sustav nadograđuju razni moduli, pri čemu se od osnovno planiranog rješenja napravi skup teških aplikacija koji po svojoj cjelini trebaju biti zasebne aplikacije, poput upravljanja skladištem ili upravljanja imovinom. A3 je potrebna nadogradnja ERP-u jer nudi detaljne tehničke informacije dostupne svakom ovlaštenom radniku ili dioniku s operacijama. S druge strane, GDI Ensemble A3 omogućava brze i jednostavne prilagodbe koje upravo ciljaju one fine razlike koje vas čine uspješnima. Pomoću rješenja GDI Ensemble A3 za upravljanje imovinom, određivanje trenutnog statusa imovine, uključujući lokaciju, stanje i pripadajuće radne naloge, postaje osnovica za uspješno poslovanje. Također, obračun svih povezanih troškova kroz naš model upravljanja ugovorima i poduzimanje potrebnih mjera kada i gdje je to potrebno postaje mnogo jednostavnije i pametnije. Ispravnost i potpuna učinkovitost imovine se očituje kroz pravilni period održavanja, pri čemu je isto podržano kroz A3 modul planiranja preventivnog održavanja i praćenje korektivnog održavanja. Koliko puta vam se dogodilo da ne znate gdje vam se nalazi oprema? Trebate koristiti alat, ali on se već nalazi na terenu kod drugih kolega. Planirate imati radove kroz određeni period za što trebate posuditi opremu unaprijed, ili pak vam je potrebna samo rezervacija sobe. Upravo novi modul rezervacija omogućava na vrlo jednostavan način rezervaciju vaše imovine, pri čemu je isto moguće rezervirati kako za sebe, tako i za ostale korisnike aplikacije. Uz naš moderni softver, tvrtke i organizacije mogu između ostalog očekivati povećanje iskoristivosti, izvedbe i dostupnosti imovine, poboljšanje procesa sigurnosti i održavanja opreme, stvarni uvid u stanje, te povećanje zadovoljstva kupaca postizanjem bolje kvalitete usluga i proizvoda. Cjelokupno rješenje je naravno dostupno i na web i mobilnim platformama gdje god se nalazili. Samo neke od industrija za koje naše rješenje olakšava proces upravljanja imovinom uključuju energiju i komunalne usluge, prijevoz, graditeljstvo, trgovinu, državna tijela i agencije, industrijsku proizvodnju te ostale. Jedan od primjera uspješne implementacije ostvarili smo u naftnoj industriji, konkretno u području upravljanja uredskog prostora, gdje se kompanije često suočavaju sa raznim izazovima u njihovom poslovanju, poput nedostatka jedinstvenog pogleda na svu imovinu, nestrukturiranost podataka te nedostatak transparentnosti o samim podacima. Rezultat implementacije rješenja bilo je stvaranje digitalnog modela cijele imovine te potpun popis imovine sa georeferenciranjem svakog sredstva. Mogućnost korištenja georeferenciranja smještaja na razumljivu digitalnu kartu za svu vrijednu imovinu omogućilo je kompanijama smanjenje nepotrebnih zaliha do čak 50% uz preventivno održavanje i jednostavnije upravljanje izvršavanjem zadataka od strane timova, čime je značajno povećana produktivnost. Sastavni dio naših rješenja za upravljanje imovinom čine Atlas podaci i Argis platforma, a upravo 3D vizualizacija prostornih podataka i objekata te još detaljnije očitavanje BIM modela na čemu trenutno radimo, osigurati će jednostavno praćenje sve imovine i njenu potpunu vizualizaciju. Kako smo mogli prethodno čuti, vrijeme u kojem se nalazimo puno je izazova i veliko opterećenje je stavljeno na industriju pružanja osnovnih, ali kritičnih usluga, telekomi, pošta, energetska infrastruktura, financijski centri, pri čemu se njihova infrastruktura nalazi pod iznimnom potražnjom. Telekomi su danas, kao i ostali pružatelji usluga, izloženi manipulacijama na kritičnoj opremi u svim stadijima dobavnog lanca, od trenutka nabave opreme, dostave, instalacije te održavanja. Organizacije su sve više u opasnosti od kompromitiranja u lancu opskrbe, bilo namjerno ili nenamjerno.
Kao potvrdu toga nastao je i projekt Integrator Cybertrace, sufinanciran sredstvima strukturnih fondova u suradnji s partnerskim kompanijama iz industrije, a koji predstavlja jedinstveno integralno rješenje u segmentu kibernetičke sigurnosti, kritične komunikacijske i mrežne opreme, koja pruža potpunu sljedivost svakog praćenog uređaja, te time omogućuje fizičku identifikaciju i praćenje u realnom vremenu koristeći platformu tehnologije interneta stvari i njoj povezanih krajnjih uređaja. Kao člana tima u razvoju naših aplikacija vidimo upravo vas i hvala vam na tome. Nadamo se da će GDI biti vaš nedostajući komad slagalice. Ovim putem želim najaviti kolegicu Danijelu Milić, product ownera V4 Ensemble rješenja. Zahvaljujem se na vašoj pažnji, lijep pozdrav svima i ugodan ostatak konferencije.